Ono što je jasno iz svih istraživanja raznih međunarodnih organizacija jeste da se stanje korupcije u Bosni i Hercegovini dramatično pogoršava iz godine u godinu. Posebno je izraženo stanje korupcije u procesima javnih nabavki i u pravosuđu. Misija OSCE-a je krajem prošlog mjeseca timovima za borbu protiv korupcije širom Bosne i Hercegovine donirala IT opremu kao jednu od aktivnosti koje misija provodi u oblasti borbe protiv korupcije. O tome govorimo više u nastavku otvorenog programa Radio Tuzle, a na telefonskoj vezi je Anja Lejli Hesarbani, službenica za odnose s javnošću misije OSCE-a u Bosni i Hercegovini. Dobar vam dan. Dobar dan vama i vašim slušaocima. Kome je sve ova donacija uručena i koliko će im ova oprema pomoći u suzbijanju korupcije? Donacija IT opreme isporučene s timovima za borbu protiv korupcije u Unsko-sanskom, Posavskom, Tuzlanskom, Zemčko-dobojskom, Bosansko-podrinjskom, Srednjobosanskom, Hercegovačko-neretvanskom i Zapadno-hercegovačkom kantonu, te timu za borbu protiv korupcije Republike Srpske. Naredne isporuke namijenjene Agenciji za prevenciju korupcije i koordinaciju borbe protiv korupcije te antikorupcijskim timovima Vlade Federacije Bosne i Hercegovine, kantona Sarajeva, kantona 10 i Brčko distrikta Bosne i Hercegovine planirane su do sredine aprila ove godine. Mi se nadamo da će donacija ove IT opreme omogućiti efikasniji rad timovima za borbu protiv korupcije. Nažalost, možemo konstatovati da ne postoji organizovan napor da se stanje korupcije rješava. Borba protiv korupcije je jedna od prioriteta misije OSCE-a u Bosni i Hercegovini. Tako je, korupcija predstavlja ozbiljan izazov za Bosnu i Hercegovinu jer umanjuje povjerenje građana u politički sistem, odbija investicija i raspa javni resurs. Iako vlasti poduzimaju pozitivne korake u cilju suzbijanja korupcije, nedavno izvršene istraživanje pokazuju da je korupcija i dalje široko rasprostranjena. Ali isto tako svjesni smo da uspješna prevencija korupcije je složen proces. Zato misija OSCE u Bosni i Hercegovini podržava razvoj, usvajanje, promociju i provedbu prioritetnih antikorupcijskih propisa kao i koordinaciju između antikorupcijskih institucija i tijela. Aktivnosti misije vezane su za izgradnju kapaciteta relevantnih aktera za borbu protiv korupcije, jačanje njihove koordinacije i primjenu najboljih praksi u korištenju informacijonih tehnologija kako bi se osigurala transparentnost i odgovornost. Tehnologija iz godinu u godinu sve savremenija, a ono što je primjetno jeste izostanak organizovane borbe protiv korupcije i ova aktuelna situacija dovodi do institucionalne krize u Bosni i Hercegovini. To je primjetila i misija OSCE. Misija OSCE svakako radi na istraživanjima o stanju korupcije u Bosni i Hercegovini. Jedan takav izvještaj o stanju pravosuđa, odnosno odgovoru pravosuđa na korupciju, izdali smo u novembru 2020. godine pod nazivom Sindrom nakažnjivosti. Svakako i da pandemija je utjecala na odgovoru države na korupciju, zato je naša misija pomogla u izradi i osvajanju COVID akcionih planova borbe protiv korupcije na svim nivoima vlasti u cilju borbe protiv dijela korupcije počinjenih tokom pandemije. U cilju poboljšanja aktivnosti koordinacije i prevladavanja tehničkih poteškoća, misija je isporučila informatičku opremu o kojoj smo pričali malo prije. Da, koliko je na područje Tuzlanskog kantona stiglo tih IT opreme? Donirani su laptopi, projektori, Zoom licence i eksterna memorija. Vjerovatno da će biti još nekih donacija u narednom periodu, ali to sve zavisi od potreba koje se ukažu, odnosno kako budemo razgovarali sa institucijama koje rade na prevenciji i borbi protiv korupcije i njihovih potreba. Ono što ste i vi, Anja, pomenuli, a to je da je pandemija koronavirusa u mnogome otežala realizaciju svakodnevnih aktivnosti. Upravo to sam htjela pitati što ste rekli, da li je do sada bilo sličnih donacija i možemo li reći da će misija OSCE-a nastaviti ovakav vid pomoći? Konkretno što se tiče timovima za borbu protiv korupcije i institucijama koje su odgovorne za borbu protiv korupcije, nismo baš imali ovakav tip donacija do sada,
a vjerovatno da će biti neki slični donacija u narednom periodu, ali kao što sam rekla, sve to zavisi od iskazanih potreba vlasti i mogućnosti misije da se upravo takve donacije realizuju. Ali da je koronavirus naglasila potrebu za IT opremom, to je tačno, i povećan je broj potreba za jednom takvom opremom kako bi se unaprijedila koordinacija kako između timova, tako i između nadležnih institucija odgovornih za borbu i prevenciju korupcije. Da, ono što je očito, nažalost, jeste da korupcija u Bosni i Hercegovini dramatično pogoršana i da se ona pogoršava, evo kako smo rekli, najviše u procesima javnih nabavki i u pravosuđu. Pomoć će itekako trebati i u narednom periodu. Hvala vama za ovom javljanju. Hvala vama na interesu.